Incidenti na severu Kosova su izraz kontinuiteta politike Aljbina Kurtija, koji za to ima i podršku pojedinih stranih faktora, ocenjuje Predrag Rajić iz Centra za društvenu stabilnost. Ovakve provokacije su, kaže, očekivane, budući da se u nedelju na Kosovu održavaju lokalni izbori. Ja verujem da Vašingtonu definitivno nikako nije u interesu destabilizacija ovog dela Evrope i da će, nadam se, zbog toga oni reagovati na jedan drugačiji način nego li što je to bio slučaj do sada i da će primorati Kurtija da promeni svoje ponašanje. A kakve će posljedice u odnosu Beograda i Prištine ostaviti posljednje dešavanja na Kosovu, saznajte u centralnom dnevniku 18:55. Ove Rajićeve reči kao da je čuo ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu Anthony Godfrey. On kaže da veoma pažljivo prate situaciju u Severnoj Mitrovici. Video sam izjave predsjednika Vučića, premijerke Brnabić, Petra Petkovića. U kontaktu sam sa kolegama u Prištini, ambasadorima Kvinte ovde u Beogradu. Budite sigurni da vršimo snažan pritisak na Prištinu i da očekujemo da ljudi preuzmu odgovornost za svoje akcije, rekao je ambasador. Postoje šanse koje treba da se iskoriste da se napreduje. Što se duže odlaže da se tretiraju nerešena pitanja, to će stvari biti gore, naveo je Godfrey.